Kazahstan igra ključnu ulogu u jačanju međuverskog dijaloga. Koncept razvoja kongresa lidera svetskih i tradicionalnih religija za 2023-2033. godinu, verski lideri za pravedan i siguran svet. Kazahstan igra ključnu ulogu u jačanju međukonfesionalnog dijaloga tako što je domaćin kongresa lidera svetskih i tradicionalnih religija. Kao zemlja domaćin, Kazahstan pruža jedinstvenu platformu na kojoj se lideri različitih verskih tradicija mogu okupiti kako bi se uključili u konstruktivni dijalog i saradnju. U današnjem svetu koji karakteriše raznolikost verskih uverenja i kulturnih tradicija, promovisanje međureligijskog dijaloga je važnije nego ikada. Kongres lidera svetskih i tradicionalnih religija je važna inicijativa koja ima za cilj za unapređenje razumevanja, saradnje i mira među različitim verskim zajednicama širom sveta. Usvojeni koncept održava ključne ciljeve i zadatke neophodne za unapređenje međureligijskog dijaloga i saradnje. Nedavno objavljena vizija Kongresa iznosi smelu viziju za narednu deceniju, naglašavajući ključne prioritete i ciljeve za rešavanje gorućih izazova sa kojima se čovečanstvo suočava. Suočeni sa geopolitičkim tenzijama, ekonomskim nejednakostima, pogoršanjem uslova životne sredine i socijalnim nemirima, Kongres ponovo potvrđuje svoju posvećenost promovisanju mira, pravde i harmonije na globalnom nivou.